Danas je pred Višim sudom u Beogradu izrečena presuda koju je Srbija čekala sa knedlom u grlu. Ne zato što bilo koja kazna može da vrati izgubljene živote, ne zato što jedna sudska odluka može da izbriše 3. maj 2023. godine, već zato što se posle tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i dalje postavlja isto pitanje. Gde prestaje roditeljska nepažnja, a gde počinje krivična odgovornost? Ostanite do kraja, jer ovo nije samo priča o kaznama Vladimiru i Miljani Kecmanović. Ovo je priča o sudnici u kojoj su se posle 3 godine bola čule završne reči porodica. O iskazima koji su otvorili nova pitanja. O oružju koje je prema navodima tužilaštva bilo dostupno maloletniku. O roditeljima koji su tvrdili da su bili brižni, ali i o porodicama ubijene dece koje tvrde da se ova tragedija mogla sprečiti. Pre nego što nastavimo dalje, napišite u komentarima da li smatrate da je ova presuda pravda, početak pravde ili samo delić onoga što javnost i porodice čekaju. Podelite ovaj video jer Ribnikar nije tema koja sme da se zaboravi. Vladimir i Miljana Kecmanović, roditelji maloletnika koji je 3. maja 2023. godine počinio masakr u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, danas su osuđeni u ponovljenom postupku pred Višim sudom u Beogradu. U zločinu koji je potresao Srbiju ubijeno je 9 učenika i radnik obezbeđenja, dok je ranjeno još nekoliko osoba. Pošto maloletnik u trenutku zločina nije imao navršenih 14 godina, prema zakonima Srbije nije mogao krivično da odgovara. Upravo zato se sudski postupak vodio protiv njegovih roditelja, ali ne samo za masovno ubistvo, već za krivična dela koje im je tužilaštvo stavilo na teret. Tužilaštvo je u završnoj reči tražilo gotovo maksimalne kazne. Odbrana je sa druge strane tražila oslobađajuće presude tvrdeći da navodi optužnice nisu dokazani i da nema dokaza da su roditelji izvršili dela koje im se stavljaju na teret. Vladimiru Kecmanoviću se stavlja na teret teško delo protiv opšte sigurnosti, kao i zapuštanje i zlostavljanje maloletnog lica. Prema navodima tužilaštva on je u periodu pre tragedije vodio sina na obuku rukovanja oružjem, između ostalog u streljanu i na otvoren prostor, iako takva aktivnost nije odgovarala uzrastu deteta. Tužilaštvo je tvrdilo i da oružje i municija nisu bili obezbeđeni na način propisan zakonom, odnosno da nisu bili zaključani i odvojeni tako da maloletnik ne može da im pristupi. Miljana Kecmanović je osuđena po optužbi koja se odnosi na zanemarivanje i zlostavljanje maloletnog sina. U postupku su se posebno isticali navodi o roditeljskom odnosu prema ponašanju deteta, njegovom stanju i signalima koji su prema tvrdnjama porodice oštećenih i tužilaštva morali biti ozbiljno shvaćeni. Jedan od najpotresnijih delova celog postupka bile su reči roditelja ubijene dece. Ninela Radičević, majka ubijene Ane Božović, rekla je da je porodicama posebno značilo što su u ponovljenom postupku mogle da iznesu završne reči. Prema njenim rečima u prethodnom postupku ostao je gorak ukus jer se govorilo o njihovoj deci, a roditelji nisu imali priliku da kažu ono što nose u sebi. Ona je iznela stav da je zanemarivanje prema njenom viđenju dokazano time što je maloletnik, kako je rekla, dobio uput za lečenje, ali su roditelji to navodno ignorisali. Navela je i da je otac dete vodio na pucanje iz oružja koje maloletnik, po njenim rečima, nije smeo ni da priđe. Posebno je odjeknula njena izjava da posle svega što je videla tokom 3 godine ima osjećaj da njeno dete nije ubio maloletnik, već da odgovornost vidi u roditeljima, naglašavajući da to govori u prenesenom značenju. Ninela Radičević je rekla i
rečenicu koja je pogodila javnost. Da njena Ana, da roditelji maloletnika nisu bili takvi kakvi su bili, danas ne bi bila tema sudskog postupka, već bi polagala prijemni ispit za srednju školu. To nije pravna kvalifikacija, već bol majke koja pokušava da objasni prazninu koja ne prolazi. Dakle, Više javno tužilaštvo u Beogradu zadovoljno je osuđujućom presudom Višeg suda u Beogradu, koja je danas izrečena Vladimiru i Miljani Kecmanović, roditeljima dečaka koji je izvršio višestruko ubistvo u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, rekao je Nenad Stefanović, glavni tužilac Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, koji je zastupalo optužnicu protiv Kecmanovića. Osuđujuća presuda za oba roditelja potvrđuje da je Više javno tužilaštvo u Beogradu u svemu dokazalo svoje navode iz optužnice, pored ostalih i one koji se tiču zapuštanja deteta, propusta koji se tiču prepoznavanja opasnosti, ograničavanja pristupa oružju i adekvatnog nadzora nad detetom, kaže Stefanović. On ističe da su svi dokazani propusti Vladimira i Miljane Kecmanović, nažalost, rezultirali nezapamćenom tragedijom, kada je njihov sin, 13-godišnji dečak, pucajući iz pištolja usmrtio 9 đaka i radnika obezbeđenja te škole i ranio još 5 učenika i nastavnicu istorije. Upravo zbog tako teških posljedica neadekvatnog vršenja roditeljskih obaveza od strane okrivljenih, za koje prema stavu tužilaštva ne mogu postojati nikakve olakšavajuće okolnosti, Više javno tužilaštvo u Beogradu će uložiti žalbu povodom visine izrečenih kazni. Samo maksimalne kazne koje je predložilo tužilaštvo bile bi zakonite i pravedne, zaključio je Nenad Stefanović, glavni tužilac Višeg javnog tužilaštva u Beogradu. Viši sud u Beogradu danas je u ponovljenom postupku Vladimira Kecmanovića kaznio sa 14,5 godina zatvora za krivična dela protiv opšte sigurnosti i zapuštanje i zanemarivanje maloletnog lica, dok je Miljana Kecmanović dobila 2 godine i 11 meseci zatvora za krivično delo zapuštanje i zanemarivanje maloletnog lica. Tužilac je Stefanović u svojoj završnoj reči pred presudu zatražio od suda da Kecmanovićima izrekne maksimalne zatvorske kazne po zakonu. Kecmanovići su propustili da prepoznaju opasnost, da dečaku ograniče pristup oružju i da vrše adekvatan nadzor nad svojim sinom, zbog čega je došlo do katastrofalnih posljedica, rekao je glavni tužilac tokom izlaganja završne reči pred presudu. Kako je sudija prilikom obrazloženja presude naveo, dečak ubica je u masakru u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar ispalio ukupno 66 metaka, a čak 75% od njih je pogodilo žrtve. Masakr je počinjen za 2 minuta i 1 sekundu, od trenutka kada je ispalio prvi metak u Dragana sa kojim je prethodno pričao, do trenutka kada je iskočio kroz prozor i izašao u dvorište škole, naveo je sudija. Vladimir je osuđen na 14 godina i 6 meseci zatvora, a Miljana Kecmanović na 2 godine i 11 meseci zatvora. Nakon presude Kecmanovićima oglasio se javni tužilac Višeg javnog tužilaštva u Beogradu Nenad Stefanović, koji je naveo da će tužilaštvo uložiti žalbu povodom visine izrečenih kazni. Istovremeno prema okrivljenom Kecmanović Vladimiru produžen je pritvor, koji može trajati do upućivanja u Zavod za izvršenje krivičnih sankcija, a najduže dok ne istekne vreme trajanja kazne izrečene prvostepenom presudom. Prema okrivljenoj Kecmanović Miljani produžena je mera zabrane prilaženja, sastajanja i komuniciranja sa određenim licem, kojoj je zabranjeno da prilazi, sastaje se ili komunicira sa svedokom Kostom Kecmanović, a koja mera može trajati dok za to postoji potreba, a najduže do pravosnažnosti presude, odnosno
do upućivanja okrivljene na izdržavanje krivične sankcije koja se sastoji u lišenju slobode, saopšteno je iz suda i navedeno. Prema okrivljenom Kecmanoviću Vladimiru izrečena je mera bezbednosti oduzimanja predmeta, i to oružje i municije, bliže opisanih u izreci presude, a oštećeni su upućeni da svoj imovinsko-pravni zahtev ostvare u parničnom postupku. Prilikom objavljivanja presude predsjednik veća detaljno je saopštio razloge presude, a protiv iste dozvoljena je žalba Apelacionom sudu u Beogradu. Prvobitna presuda iz decembra 2025. godine bila je ukinuta u najvećem delu. Apelacioni sud je naveo bitne povrede postupka i ukazao da razlozi presude moraju biti jasni, pouzdani i nedvosmisleni. Višem sudu je naloženo da u ponovljenom postupku ponovo oceni dokaze, pojedinačno i zajedno, i da obrazloži sve odlučne činjenice. Zbog toga je ponovljeno suđenje imalo posebnu težinu. Javnost nije pratila ceo proces jer je suđenje najvećim delom bilo zatvoreno radi zaštite maloletnika, ali je iznošenje završnih reči bilo otvoreno. Upravo to je porodicama dalo prostor da konačno kažu ono što nisu mogle prvi put. Vladimir Kecmanović je u završnoj reči naveo da će teret tragedije nositi do kraja života, ponavljajući da su on i supruga bili brižni roditelji i da ne zna kako je do zločina došlo. Miljana Kecmanović je rekla da se tokom postupka trudila da bude dostojanstvena, da poštuje oštećene i žrtve i da osjeća moralnu odgovornost jer je njeno dete počinilo zločin. Dodala je prema medijskim navodima da je njena kuća zbog toga u večnoj tuzi. Ali porodice ubijene dece na to gledaju drugačije. Za njih ključ nije samo u kazni, već u poruci koju društvo šalje. Da li roditelji, institucije i sistem smeju da prepoznaju opasnost tek kada bude kasno? Ili moraju reagovati mnogo ranije? Ribnikar je zato mnogo više od sudskog predmeta. On je pitanje bezbednosti dece, odgovornosti porodice, dostupnosti oružja, mentalnog zdravlja, škole, institucije i društva koje se posle tragedije pita da li je dovoljno naučilo. Današnja presuda ne zatvara bol, ne zatvara ni društvenu raspravu. Ona je pravni odgovor prvostepenog suda u ponovljenom postupku, ali porodice, javnost i pravni zastupnici sada čekaju da vide da li će uslediti žalbe i kakav će konačan stav zauzeti Apelacioni sud. Anđelko Aćimović, otac ubijene Angeline Aćimović, govorio je o tome da niko koji je na bilo koji način došao u dodir sa tom tragedijom ne može da je zaboravi. Naglasio je da škola mora biti najbezbednije mesto za dete, a da se upravo tamo dogodilo nešto što je promenilo Srbiju. Rekao je da ništa ne može vratiti izgubljenu decu, ali da porodice imaju pravo da očekuju da odgovorni budu kažnjeni. U postupku je ponovo svedočio i maloletnik koji je počinio zločin. Prema medijskim izveštajima rekao je da ostaje pri ranijim iskazima, ali je sada naveo da roditelji nisu odgovorni za ono što je učinio, tvrdeći da to sada shvata jer je, kako je rekao, sazreo i porastao. Mediji su preneli njegove izjave o tome da je smatrao da je vrlina biti hladan i bez emocija, kao i navode da je istraživao psihopatsko ponašanje. Posebnu težinu u javnosti imale su tvrdnje roditelja ubijene dece o ponašanju optuženih tokom pokazivanja dokazanog materijala. Ninela Radičević je ispričala da su prema njenom utisku optuženi izbegavali da gledaju fotografije sa uviđaja, a da su emociju pokazali tek kada je pušten snimak poziva policiji u kojem se čuo glas njihovog sina. To je njeno svedočenje i njen doživljaj trenutka iz sudnice, ali je upravo ta izjava dodatno pojačala osjećaj porodica da se njihova bol nije dovoljno videla.
Razumljiv je interes javnosti da sazna šta se desilo u ovom masakru, kaže advokat Nikola Premović. Ja verujem da interesovanje javnosti ne može uticati na sudije i imati negativan efekat na presudu, ali može imati negativan efekat na oštećene i porodice nevino stradale dece, kaže Premović. Kako ističe, u pitanju je veoma komplikovan sudski postupak.